veče, poštovani gledaoci. Ovo je Dnevnik N1, a ovo je Vijest dana. Na kuću načelnika opštine Stari grad Sarajevo Irfana Čvegića noća se bačena bomba. Kaže, radi se o političkom zastrašivanju. Sve to smo prijavili Federalnoj upravi policije, MUP-u kantona Sarajeva, nakon čega vam je dodijeljena i zaštita koja će biti u narednom periodu sa mnom. I ono što mi možemo reći da nećemo odustati od bilo kojih procesa koji su pokrenuti u općini Stari grad. Evo koji su to još vijesti obilježile dan. Bečka policija provjerava snimak na kojem je djevojčica koja liči na dvogodišnju Danku Ilić nastavljena i pretraga terena u Banjskom polju. Američke sankcije sve više uzimaju maha, za glavu se hvataju brojne kompanije i pojedinci. Hoće li lokalni izbori biti upitni za pojedine stranke? Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan priznao historijsku pobjedu opozicije na lokalnim izborima. Sutra u našoj zemlji pretežno oblačno i toplo vrijeme, očekuju se kiša i pljuska. Nakon niza pucnjeva teških saobraćajnih nesreća, građani kantona Sarajevo sada su uznemireni eksplozijama. Na meti je imovina Irfana Čengića, načelnika opštine Stari grad. Iza svega stoji pokušaj političkog zastrašivanja, tvrdi Čengić. Bomba je bačena tik ispod prozora kuće načelnika Irfana Čengića u 3 sata i 20 minuta. Zvuk eksplozije probudio je njegove najmilije i brojne komšije i bespovratno ih uznemirio. Sam ga isti bilo koje god tu uradio. Irfan je dobar momak. Ne vidim razloga neki, neka ljubomora, nešto, ništa drugo ne može biti. Znate kakva je to politika, svakom smeta. Da li ste vi uznemireni nakon ovog događaja? Normalno da jesam. Moglo je biti djetar tu neko, nečije, ko bilo. Nije fair nikako. Iako da budem smetala da te ništa ko mene srušilo, etite. To sam samo tako jedito to čula. Načelnik općine Stari grad sve ovo naziva zastrašivanjem, oduzimanje parking lokacija firmama i pojedincima, te njegovo svjedočenje pred sudom vidi kao ključni razlog. Predmet koji je trenutno tužilaštvo kantona Sarajevo jeste predmet koji je vezan za Sky, dakle akcija Start se mislim zove, u kojoj se tiče direktno za uzmanje javnih površina općine Stari grad i iskorištavanje tih javnih površina za kriminalne radnje koje je tužilaštvo opisalo. U tom predmetu smo gospodin Deljković i ja i vijećnik Vedran Dodik i još neki vijećnici svjedoci i smatramo da na ovaj način se i nas želi zastrašiti kako ćemo svjedočiti u tim predmetima. Podsjećamo, prošle godine u akciji Start uhapšen je i bivši dugogodišnji načelnik Ibrahim Hadžibajrić. Sumnjiči se da je nezakonito davao u zakup javne parking prostore privatnim firmama nad kojima je imao kontrolu. I tako je ova grupa nezakonito zaradila stotine hiljada maraka. U međuvremenu Federalna agencija za upravljanje oduzela je stan u vrijednosti od 280.000 maraka, koji pripada Hadžibajriću, ali je uknjižen na drugo ime. Dok je prije dva dana kantonalni sud u Sarajevu odredio jednomjesečni pritvor Elmedinu Karišiku i Seidu Hadžibajriću, sinu bivšeg načelnika. Sva parking mjesta će se vratiti u opštini Stari grad i imat će i bit će vlasništvo opštini. Ova dva kukavička poteza, sigurno ni mene ni načelnika nisu previše uzbudila, to vam garantujem. Što se tiče sigurnosne situacije, teorija je jedno, praksa sasvim drugo. U teoriji gospodin Kaca govori da je to sve u redu, u praksi baš i nije. Zadnjih 7 dana u jednoj maloj opštini da dvije bombe se bacaju. I stručnjaci za sigurnost upozoravaju da bezbjednosna situacija nije na zadovoljavajućem nivou. Nakon niza pucnjava teških saobraćajnih nesreća, desile su se dvije eksplozije u 10 dana. Državu smo postavili tako da se kriminalci ne boje ove države. To je vrlo opasno. Država mora pokazati, što bi stari rekli, zube u borbi protiv kriminala. Nakon eksplozije u općini Stari grad istraga traje, ko je u sitne sate bacio bombu, dok je u ovaj slučaj uključena i Federalna uprava policije. U cilju rasvjetljavanja svih okolnosti ovog krivičnog dijela pod nadzorom tužioca kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo formiran je tim kojem su se, pored pripadnika policijskih službenika uprave policije MUP-a kantona Sarajevo, pridružili i pripadnici Federalne uprave policije. Nakon obavljene sigurnosne procjene, Uprava policije MUP-a kantona Sarajevo počinje sa primjenom mjera osiguranja načelnika općine Stari grad, gospodina Irfana Čengića. Pokušaj zastrašivanja, kaže načelnik općine Stari grad, nije uspio. Podršku mu je uputio član predsjedništva Denis Bećirević, kao i premijer federacije Nermin Nikšić, gradonačelnica Sarajeva, te brojni drugi zvaničnici.
Istraga je u toku. Azur Delić, N1, Sarajevo. Vojin Pavlović izjasnio se da nije kriv po optužnici koja ga tereti za izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti zbog veličanja osobe osuđene za ratne zločine. S obzirom da je negirao krivicu, Pavlović će u narednom periodu početi suđenje, prenosi Detektor. Optužnicom mu se stavlja na teret da je 10. marta 2023. godine u Bratuncu postavio transparent slikom ratnog zločinca Ratka Mladića s porukom "Srećan rođendan, živi i zdravi bili". Svjestan i kao predsjednik Upravnog odbora Udruženja Istočna alternativa Republike Srpske, kao i stanovnik Bratunca, da navedenom radnjom veliča Ratka Mladića, navodi se između ostalog u optužnici i podsjeća da je Haški tribunal osudio Mladića na doživotnu kaznu zatvora za genocid u Srebrenici i druge ratne zločine. Ovom radnjom, kako se navodi, Pavlović je izazvao uznemirenost i strah dijela stanovnika na tom području. Visokosudsko i tužilačko vijeće potvrdilo je drugostepenu disciplinsku odluku kojom je Dijana Kajmaković premještena s pozicije zamjenice glavnog tužioca na mjesto tužiteljice državnog tužilaštva. Informaciju je potvrdila pravna zastupnica Leila Čović. Drugostepena disciplinska komisija je u februaru potvrdila odluku prvostepene komisije kojom je Kajmaković izrečena disciplinska mjera premještanje s mjesta zamjenika glavnog tužioca na mjesto tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine. Razlog ovome je uloga koju je Kajmaković imala u nepropisnom evidentiranju predmeta s oznakom tajnosti, a odnose se na Sky aplikaciju. Odgođeno je suđenje bivšem načelniku opštine Iliđa Senaidu Memiću i četvorici zaposlenih u ovoj instituciji koje se tereti za zloupotrebu položaja. Razlog odgode je nedolazak optuženog Amira Arnautovića. Branilac Muhidin Kapo je naveo da je Arnautović u bolnici zbog zdravstvenog stanja svog djeteta te zbog toga nije pristupio suđenju. Optužnica Sarajevskog kantonalnog tužilaštva za zloupotrebu položaja ili ovlaštenja tereti bivšeg načelnika opštine Iliđa Memića i druge za nezakonite dozvole građevinskih i urbanističkih rješenja. S njima je bio optužen i Adnan Ćenanović, ali u odnosu na njega predmet razdvojen zbog zdravstvenog stanja. Suđenje će biti nastavljeno 15. aprila. Potraga za dvogodišnjom Dankom Ilić i dalje traje ni jučerašnji novi trag. Snimak iz Beča za sada nije donio previše. Portparol bečke policije Markus Dietrich izjavio je za RTS da je problem u tome što je izgubljeno dosta vremena u dostavljanju snimka. Kako obavještava svjedok, je video poslao mailom srbijanskoj policiji koja potom kontaktirala austrijske kolege. Dietrich procjenjuje da je tu izgubljeno oko 10 sati. Portparol bečke policije ipak kaže da je istraga u toku i da ne može da daje detalje. A potraga je nastavljena i u reonu gdje je Danka nestala. U Banjskom polju je naša Vanja Đurić u ovim trenucima. Vanja, evo šta su pripadnici policije danas provjeravali na terenu? Danas je pretraživana obližnja divlja deponija na tom starom banjskom putu takozvanom. Dakle, to je neka 4 km od ovog mesta gde se ja sada nalazim, a nalazim se u blizini mesta gde je Danka nestala, odnosno gde je ta kuća gde je ona poslednji put viđena. Ta divlja deponija je pretraživana negde oko sat vremena tokom prepodneva, negde oko podne zapravo. Prekopavao je bager taj deo terena. Bila je prisutna policija, jedna patrola, jedno patrolno voz. I videli smo dakle da prekupavaju zapravo skoro svaki deo te divlje deponije koji je taj potez nepristupačan, ima šiblja, grmlja, šuma je, padina je, ali pokušali su dakle sa svih strana da priđu i provere svaki deo da li možda ima nekog traga. Potom je došao bager koji je poravnao teren i svi su se dalje odatle povukli. Tako da nemamo sa tog poteza neku informaciju zvaničnu, niko se tu novinarima nije obratio, niti smo imali koga da pitamo da li ih je možda neki trag tu doveo ili neka sumnja, pa su pretraživali konkretno tu divlju deponiju, kažem, na neka 4 km odavde. Ono što nezvanično znamo jeste zapravo da policija i dalje intenzivno i kontinuirano pretražuje ceo ovaj kraj i da možda nešto što nama nije očigledno ne znači da se to ne radi. Dakle, pretražuju i dalje sve što bi možda moglo da
uđe u taj opseg, dakle, kao neko potencijalno mesto gde bi mogla da bude devojčica ili da bi možda mogao da bude nekakav trag o njoj. Kada je reč o policijskim vozilima koje smo viđali danas ovde, slika je prilično drugačija od one kako su viđale naše kolege koji su prethodnih dana izveštavale sa ove lokacije, kada su viđali i helikoptere i vatrogasna vozila i nešto više patrola policije. Danas, međutim, možete videti nešto češće policiju kako patrolira o svojim vozilima na tim lokalnim putevima. Tokom dana smo se tu vozili, provozali nekoliko puta, ali ja sada ne mogu da kažem da li to zaista ima veze sa ovim ili ne. Ono što jeste očigledno je to da postoji jedno vozilo, vidite ga iza mene, dakle, i ne dozvoljava da se priđe dalje, odnosno da se priđe bliže kući gde je Danka poslednji put viđena, i vidite možda u daljini samo je prednji deo još jednog policijskog vozila, to su malo pre bila i dva policajca, dakle, pretpostavljam da negde obezbeđuju taj objekat da niko ne može prosto da priđe bez njihove kontrole. Da li će policija sutra nastaviti potrebu da kažem tako očigledno kao što je to bilo danas na nekoj drugoj lokaciji, ja tu informaciju za sada nemam. Da, Vanja, čekamo nove informacije. Uživo za Dnevnik iz Banjskog polja javila se Vanja Đurić. A slučaj nestanka dvogodišnje Danke Ilić iz Bora potresao je cjelokupno društvo. Prvi put je u Srbiji upravo u ovom slučaju potrebljen sistem Amber Alert. Kada je riječ o Bosni i Hercegovini, nadležni još o ovom pitanju nisu postigli konsenzus, a već su brojne ljudske sudbine zauvijek ostale nerazriješene. Srećan epilog nije bio u slučaju devetogodišnjeg Miloša Todorovića nestalog 2007. godine. Nakon igre u parku svaki trag se gubi, sumnja porodice, otet. Sličan slučaj sa trogodišnjim Alenom Bukvom iz vidokruga svoga oca nestao je i dvogodišnji Damjan Oroz iz Čelinca. Nikada nije pronađen, kao ni 16-godišnjaci Dragoljub Misimović i Inga Petrović. I oni nisu jedini slučajevi. Bosna i Hercegovina traga za više od 100 osoba, za nekima više od 35 godina, no ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske tvrdi drugačije. Nema neriješenih slučajeva nestanka djece u Republici Srpskoj i ovog časa nema potrage, žive potrage, ni za jednim djetetom u Republici Srpskoj. Najnoviji slučaj koji je privukao pažnju je nestali pripadnik oružanih snaga Bosne i Hercegovine poslednji put viđenog u Foči, no da većina neriješenih slučajeva u Bosni i Hercegovini datira iz ranijeg perioda, potvrđuje i stručnjak Eneid Hasanović, ipak podsjeća na još jedan. Djevojčica putem društvenih medija razgovarala s nekom osobom. Kada su se sastali na području Mostara, relativno brzo je i taj slučaj riješen. A kad su u pitanju djeca, nema nekog roka, odmah prijavljujete. Da se mora odmah djelovati, slaže se i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan. Republika Srpska radi na uspostavi sistema Pronađime. Zadužen je i savjet ministara Bosne i Hercegovine. Vrlo važna stvar, radimo. Iste sekunde, ja ću samo podsjetiti, zapravo zašto govorimo iste sekunde, taj sistem, vi to sigurno znate dobro, je bio, dječica se igraju, nestanu i najveći broj, 99,9 dječice nestane na pola sata, sat, igraju se negdje. Zbog toga je bilo neko pravilo da se sačeka možda neki period, čak 24 sata. Više od 150 policajaca posebno je obučeno u funkciji školskih nakon slučaja u Ribnikaru. Je li to garant da su djeca bezbjedna u krugu ili u obrazovnim institucijama, odgovara ministrica prosvjete Republike Srpske. Svim preduzetim mjerama koje žive, ne samo donošenjem ovog protokola, nego i donošenjem prethodna dva protokola, radilo se na stvaranju preduslova da naša djeca budu bezbjedna. Jedna od njih je i usvajanje protokola o zaštiti djece od nasilja, no još uvijek nema konkretnih pomaka za uvođenje sistema Amber Alert, iako je inicijativa usvojena 29. februara ove godine, pa zbog svega dijelom. Neizvjesnost, ali i agonija više od deceniju proganjaju pojedine porodice u Bosni i Hercegovini, čekajući vijesti koje nikada ne dolaze. U običajnoj dnevnoj rutini njihovoj djeci gubi se svaki trag. Kako? Osnovno je pitanje koje se postavlja kod nestanka djece, a njihove sudbine ostanu misterija. Žana Kezunović, N1, Banja Luka.
1. april, ali nije šala, niti je smiješno radnicima Integral Inženjeringa, novinarima alternativne televizije, funkcionerima SDS-a. Američkim sankcijama više se niko ne podsmijava, već se svi direktno i indirektno pogođeni pitaju kako dalje. Stotine zaposlenih u desetinama sankcionisanih pravnih lica Svjetski dan šale provelo je s knedlom u grlu i opravdanim pitanjem šta dalje, nakon što su njihovim poslodavcima ugašeni računi u komercijalnim bankama. Šta dalje, pitaju se i medijski radnici na ATV-u, iako menadžment tvrdi da ima plan. Iako neki to žele i pokušavaju da ostvare, zatvaranje računa neće značiti i kraj alternativne televizije. Ovo je samo jedan u nizu izazova kojem ćemo, uvjeren sam, odoljeti tražeći najbolje moguće rješenje za zaštitu naše slobode govora i prava na izbor zaposlenja i rada. Podsjetimo, ATV je na crnoj listi završilo u januaru 2022. godine, a takvu odluku Ministarstvo financija SAD-a obrazložilo je tvrdnjom da je vlasnička struktura kompanije usko povezana s porodicom Milorada Dodika, koji, naveli su iz Vašingtona, nad ATV-om vrši kontrolu iz Sjene, usmjeravajući navodno javni novac toj kompaniji. Dvije godine od sankcija jasno je da se odluka Amerikanaca, koja menadžmentu navodno još nije jasna, tiče i direktno odnosi na svakog od zaposlenih. A onaj koji je objektivni, realni problem koji će početi da osjećaju građani jeste da svako povezano lice ili povezano lice čak sa povezanim licem će pretrpiti ekonomske posljedice zbog toga. U problemu je i 35 zaposlenih u najvećoj opozicionoj stranci koja je sankcionisana prije 20 godina. Iako rukovodstvo tvrdi da ima plan, javnosti ga nije saopštilo. Odrično, predsjednik stranke odgovara i na navode da bi SDS-u mogao biti ugrožen izlazak na izbore. Ne postoji nijedan problem da u okvirima zakona koji je to definisao, vezan za izbore, Srpska demokratska stranka ne učestvuje na izbore. Ipak, tačnost ove tvrdnje je upitna i u konačnici o svemu će odlučivati Centralna izborna komisija, a pitanje je kako će CIK-u SDS poslati financijske izvještaje, što je jedan od preduslova za ulazak u izbornu trku. Američke sankcije tako bi se mogle direktno odraziti na politički spektar u zemlji, posebno ukoliko se na crnoj listi nađe i Dodikov SNSD. Ja mislim da se razgovara u određenim krugovima kako će reagovati Dodik u slučaju i ti vrsta sankcija. Pa šta? Pa šta, nemam one kartice za plaćanje, nisam je nikad imao. Ali uvijek u džepu imam ponešto novca. Još uvijek prolazim. Iako se predsjednik SNSD-a svojski trudi da u svakoj prilici djeluje opušteno dok govori o američkim sankcijama, jasno je da se obruč oko njega steže i da bi sve moglo da ima i finansijske i političke posljedice i po njega i po Republiku Srpsku na čijem je čelu. Moj utisak da je stavljanje na tu listu bio oblik upozorenja koji očigledno nije shvaćen ili nije se razumeo na pravi način. I koji se negira ili u slučaju ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske obrće. Šmit je sankcija najveća Republike Srpske. A ministar daje i obrazloženje za sankcije i tvrdi one služe da se kazne oni koji štite Ustav. Šta su zapravo sankcije? Kaznit ćemo sve one koji ne dozvoljavaju unitarnu Bosnu i Hercegovinu. Kaznit ćemo sve one koji ne dozvoljavaju da ovo bude država samo jednog naroda po majorizaciji. Kaznit ćemo sve one koje čuvaju Dejtonski sporaz i federalno status Republike Srpske. Kaznit ćemo svi oni koji federalni princip i predstavljanje federalne jedinice Republike Srpske na zajedničkim organima žele da se čuje njihov glas. To su sankcije. U buci često zaglušujućih prevashodno političkih poruka ispod radara ostaje činjenica da se o gašenju računa fizičkim i pravnim licima do danas nisu oglasili niti Udruženje banaka Bosne i Hercegovine, niti Agencija za bankarstvo Republike Srpske. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka. Usred nametnutih tehničkih izmjena izbornog zakona usvojenog nacrta u Republici Srpskoj, Dodikovih prijetnji i neusaglašenosti Evropske i Američke administracije stoji evropski put Bosne i Hercegovine. Politička scena u našoj zemlji ponovo je uzburkana. Jedan dio javnosti zbog toga strahuje, drugi stava da je sve u funkciji skupljanja predizbornih poena. A kada smo kod predstojećih izbora, SDA smatra da neće biti novca za njihovo provođenje. Samo nekoliko dana nakon dobijanja zelenog svjetla iz Brisela, politička scena u Bosni i Hercegovini ponovo se zahuktava. Nametanje tehničkih izmjena izbornog zakona proizvelo je domino efekat vlasti Republike Srpske, koje nizom zaključaka entitetskog parlamenta još jednom stavila do znanja da niti priznaje ulogu, niti odluke visokog predstavnika, čijim aktivnostima nije kraj. Uskoro najavljuje sastanak s predsjednikom Srbije.
Radujem se razgovorima sa svim relevantnim akterima u okviru mojih dejtonskih ovlaštenja i mandata s ciljem nastavku uloge međunarodne zajednice u očuvanju mira, integriteta i stabilnosti u Bosni i Hercegovini. Ovo neće biti njihov prvi susret, ali će biti iznimno važan s obzirom na epilog sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, njene zaključke te Dodikove poziva u pomoć vlastima Srbije. Kontekst, ali i tajming u kojem je došlo do ovoga, dio javnosti veoma je zabrinuo. U onom trenutku kada je Bosna i Hercegovina kao država dobila na neki način svoju međunarodnu afirmaciju otvaranjem pregovora sa Evropskom unijom, dakle kad je ojačan taj evropski put, onda je uslijedila jedna, rekao bih, skoro diverzantska akcija da se pokuša zaustaviti taj evropski put. Drugi dio javnosti bez dileme, sve je u funkciji pregovaranja. U kom smislu se dalje možemo praviti da zemlja zaista funkcioniše ako počnemo stvarati dva paralelna izborna sistema, dozvoljavajući Dodiku da ne samo usvoji, nego i provede zakon u Republici Srpskoj? Ne mislim da Dodiku odgovara da ide u finale. Međutim, pojedina njegova insistiranja imaju mjesto, smatraju pojedini, jer treba biti svjestan da intervencije međunarodnog faktora ne mogu biti recept evropskog napretka, nego građanska snaga u političkim procesima koju nemamo. Nemamo, ali ćemo morati da imamo i morat ćemo da je steknemo ako mislimo da uđemo u Evropsku uniju. Ne može se Evropsku uniju sa stranim sudijama, Ustavnom sudu i visokim predstavnicima. Niti licemjerjem. Naime, vlada Republike Srpske je u potpunoj tajnosti utvrdila prijedlog zakona o posebnom registru javnosti rada neprofitnih organizacija i uputila ga u parlamentarnu proceduru. Mi vidimo već zapravo mjesecima ili više od godinu dana konstantne napore vlasti u Republici Srpskoj da uguše bilo kakav vid kritike jer je diskriminatoran i kosi se sa svim međunarodnim standardima, a sve to evo nekoliko dana nakon što smo dobili od Evropske unije zeleno svjetlo za pregovore. Osim Dodikovih ultimatuma, kompromisi unutar državne koalicije mogli bi da dovedu u pitanje i održavanje lokalnih izbora, kritikuje SDA. Na usvajanje budžeta stava su potvrđuje da vlast funkcioniše samo onda kada to odgovara SNSD-u i HDZ-u, pri čemu trojka igra ulogu podanika. Pozivamo aktuelnu državnu vlast da konačno odustanu od političkih trgovina javnim novcem, te da hitno pripreme i u proceduru upute budžet za 2024. godinu, koji će predvidjeti dovoljno sredstava za finansiranje ključnih obaveza Bosne i Hercegovine u ovoj godini, poput organizacije lokalnih izbora po novim propisima koje je donio visoki predstavnik. A u međuvremenu javnost se pita ko će izvući deblji kraj, evropski poziv i vraćanje pregovaračkom stolu ili nastavak političkih prijetnji i ucjena. Tatjana Drljić, N1, Sarajevo. Sindikat pravosuđa Republike Srpske stavio je moratorij na štrajk koji traje od 28. februara. Iako nisu dobili napismeno nikakav prijedlog od vlade Republike Srpske, formirat će radnu grupu jer imaju usmena obećanja. Potvrdili su da je na radnike u štrajku vršen mobing, a pojedine sudije kažu čak su donosile i naredbe o zabrani konzumiranja jela i pića za vrijeme obustave rada. Nema opipljivih rezultata dosadašnjih pregovora, nema ni opipljivih obećanja, kamoli onih napismenih, ali je sindikat odlučio da prestane da štrajkuje. Od sutra će svi sudovi, tužilaštva i sve pravosudne institucije raditi redovno. Vrlo neobična preskonferencija na kojoj je izašao predsjednik sindikata Siniša Petrović, na kojoj nije rekao ništa novo, osim da će se formirati radna grupa u saradnji sa Ministarstvom pravde, te da postoje indicije da bi se moglo doći do nekih rješenja. Mi smo donijeli odluku o moratorijumu na štrajk. To znači upravo tako, to znači da postoje određene indicije da će se kroz pregovore doći do određenih rješenja. Zahvalio se sudijama i tužiocima koji su stali uz radnike, ali je rekao da je bilo i negativnih slučajeva. Prevashodno pojedinih sudija koji su davali naredbe radnicima, pismene naredbe u kojima je pisalo da se, recimo, zabranjuje ispijanje kafe, užina, grickalice i slične stvari. Ovi ljudi koji su u štrajku pravosuđu su zaista osjetili svu težinu lanaca na svojim plećima za ovih mjesec dana. Pojedini poslodavci su počeli pisati naredbe koje kakve o tome da li smije da se pije kafa, da li smije da se jedu grickalice, ali tako te gluposti budalaštine. Do te mjere su srozavali dignitet svoje pozicije
na kojoj se nalazi. Radnici su više od 30 dana tražili povećanje plata, te isplate toplog obroka i regresa, a podsjetili su da njihova primanja nisu veća od 1000 maraka osnovne plate. Kad se odbiju svi ovi dodaci, kažu njihove plate su nešto više od 800 maraka, istovremeno podsjećaju da sudije i tužioci imaju plate u rasponu od 5 do 8000 maraka. Inače, ovo je prvi štrajk u pravosuđu Republike Srpske nakon 11 godina. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Ostanite s nama, uskoro i vijesti iz regije. Nastavlja se predizborna kampanja u Hrvatskoj. Zoran Milanović tvrdi kako neće još dugo biti predsjednik, ali da će biti premijer. Poslije 4 dana blokade Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, grupa mladića jučer je napustila tu zgradu. Blokada je, kako je saopšteno, privremeno prekinuta nakon što su tu visokoškolsku ustanovu posjetili rektor univerziteta u Novom Sadu Dejan Madić i dekani dva novosadska fakulteta. Ali mladi koji se predstavljaju kao studenti ne odustaju, kažu od zahtjeva da profesor tog fakulteta Dinko Gluhonjić bude sankcionisan. Kao odgovor na blokadu, danas je održan javni čas sa sloboda govora u organizaciji inicijativnog odbora za odbranu autonomije univerziteta. Dekanesa Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, Ivana Živančević-Sekeruš, za N1 kaže da rukovodstvo i studenti koji su se usprotivili blokadi svakodnevno dobijaju prijetnje. A u Višem sudu u Beogradu nastavljeno je suđenje roditeljima dječaka koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu. Šta se je događalo na ročištu, sa kojeg je javnost isključena, zna Ana Novaković. Iza vrata zatvorenih za javnost u najvećoj sudnici u Palati Pravde, optuženi Vladimir Kecmanović, otac dečaka koji je prošle godine izvršio masakr, odgovarao je na pitanja oštećenih, ali ne i na pitanja punomoćnika, kako je inače najavio da će činiti na prethodnom ročištu nakon što je završio iznošenje svoje odbrane. Ono što mogu da vam kažem jeste da su danas oštećeni postavljali pitanja okrivljenom i da on na sva pitanja koje sud dozvolio odgovori u potpunosti. Kada se završi ispitivanje Vladimira Kecmanovića, sutra će na redu da iznosi svoju odbranu biti Miljana Kecmanović, majka dečaka koji je u školi Vladislav Ribnikar ubio 9 svojih vršnjaka i čuvara škole. Još uvek nije poznato da li će ona odgovarati na pitanja oštećenih i njihovih punomoćnika. Nije se izjašnjavala do sada, tako da to je sastavni deo njene izjave kada po ZKP-u završi sa iznošenjem odbrane. Dakle, ona će tada to reći. Za oca dečaka tužilaštvo traži maksimalnu kaznu od 12 godina zatvora, dok za majku koja je neposredno optužena traži 2,5 godine zatvora. A zbog davanja lažnog iskaza, optuženi u ovom postupku su predsednik i instruktor streljačkog kluba u koji je, prema navodima optužnice, Vladimir Kecmanović odvodio svog sina da vežba pucanje na pokretnim metama. Za njih dvojicu tužilaštvo traži po 3 godine zatvora. Ovim krivičnim postupkom, za razliku od parničnih koji su takođe u toku, dečak nije obuhvaćen jer po zakonu on je krivično neodgovoran jer je imao tek 13 godina u trenutku kada je počinio masakr. Suđenje u krivičnom postupku protiv roditelja dečaka biće nastavljeno sutra u Višem sudu u Beogradu. Ana Novaković, N1 Beograd. Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović govorio je ponovo o Bosni i Hercegovini. Kaže da se odnos Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini neprijateljski i prozvao premijera Andreja Plenkovića da to pitanje nije rješavao jer se nije htio zamjeriti Evropskoj komisiji. Da ne upotrebim neku jaču reći, neprijateljski. To što se radi, odnosno što se onemogućava Hrvatima u Bosni i Hercegovini, je zaista postalo pitanje hrvatskog državnog ponosa. To nije pitanje rata i mira. I to nije pitanje oko kojega itko u Briselu razbija glavu. I upravo zato Plenković i njegove sluge su imali lak zadatak da to riješe. Ne žele. Ne žele jer moraš doći zamjeriti se Ursuli von der Leyen, osobi iza koje nije nikakav izborni legitimitet. Ništa. Ona je prijateljica Angele Merkel koju se ova htjela otarasiti. Smije li to netko reći? To niste nikad čuli iz usta hrvatske političke partitokracije. U nastavku ćemo i o izbornoj kampanji u Hrvatskoj, iako je uskrsni ponedjeljak, predsjednik Zoran Milanović usporava svoje predizborne aktivnosti. Danas je učestvovao u tradicionalnom paljenju uzmice u opštini Gradec, a onda nastavio po starom. Vladi poručuje, dok je on predsjednik, rafali neće prelijetati Zagreb.
Zapalio je političku scenu najavom da će opet biti premijer i to ga, čini se, jako zabavlja. No u kampanju se ne ide prazna želuca. Sami, recite mi, kasnije ću malo probati sve za stolom, kaj je to? Dolaskom u Gradec oduševio je stanovnike, barem one koje politika zanima. Ko bi bio bolji premijer, on ili Andrej Plenković? Naravno, predsjednik Milanović. Zašto to mislite? Pa cijenim njegovu politiku i njegova razmišljanja. Milanović. Zbog čega to mislite? Pa mislim da je bolji. Pa ne znam, iskreno nisam u politici, tako da ne zanima me to baš previše. Onima koji ga podržavaju obećava povratak u Banske dvore unatoč upozorenjima Ustavnog suda o tome da dok je predsjednik ne smije sudjelovati u kampanji. Neću još dugo biti predsjednik, bit ću premijer. Pitate me kako će izgledati kampanja. Ovako, kao sada. Hoćete li vi to prenijeti? Hoćete. Dakle, biti gruba kampanja. Hoćete. Kako mislite? Gruba kampanja. Ne, bit će baletanska. Rudolf Nurejev. Rekli ste da dugo nećete biti još predsjednik. Ja sam ili Miša Barišnjikov. Rekli ste da nećete još dugo biti predsjednik, ja ćete biti... Ja nemam rusko ime, ne moram izmišljati. Na ove izjave Ustavni sud za sad ne reagira. Ustavni sud sve što je za sad imao reći u postupku nadzora ustavnosti i zakonitosti izbora izrekao je u upozorenju do 18. ožujka 2024. Milanovića njihovo mišljenje i onako previše ne brine. To je politička furda. Furda se u ovim krajima govori za autootpad. To je nekad nečemu služilo, ne služi više ničemu i time se šverca i trguje kako god ko hoće. Iz stranke Možemo pozivaju Ustavni sud da se o regularnosti izbora oglasi prije dana izbora, kako se kasnije ne bi izazvale kontroverze kada rezultati budu poznati. Ono što mi očekujemo i što smo rekli, mislim da to treba ponoviti, je da se i Ustavni sud i Državno izborno povjerenstvo na vrijeme, na dan izborne šutnje, a prije nego što krenu sami izbori, izjasne da li su svi uvjeti za održavanje izbora regularnih, redovitih, zadovoljeni. I dok za Milanovića i Možemo nema odmora, vlada je na praznički ponedjeljak predahnula. Ipak na društvenim mrežama su prošlog tjedna najavili i prelet i dolazak Rafala. Hrvatska je spremna za povijesni prelet prvih 6 hrvatskih Rafala. Piloti i tehničari Hrvatskog ratnog zrakoplovstva provode posljednje pripreme u Francuskoj. Za skorašnji dolazak prvih 6 od ukupno 12 višenamjenskih borbenih zrakoplova koji će čuvati hrvatsko nebo na nikad većoj razini. Neslužbeno, Rafali bi trebali doći tek nakon izbora. Znači li ovo da bi u kampanji mogli samo preletjeti Hrvatsku kao podsjetnik na taj potez vlade, iz Banskih dvora nisu pojasnili. No vrhovni zapovjednik oružanih snaga kaže, to se dogoditi neće. Sjećate se one scene kada se Plenković iskrcao kao kit na nekakav, ili kao tuljan na nekakav francuski brod ili nosač aviona, što brod je bio. I onda su Rafali u po bijela dana zaparali nebo iznad Zagreba. One ko se nije smrzao, taj se zaledio ili rastopio. Dakle, to sam zabranio, ta vrsta divljanja, gdje avioni u brišućem letu nadlječu centra Zagreba, to se neće ponavljati. Ono što se očito hoće ponavljati je Milanovićevo otvoreno sudjelovanje u kampanji i najavljivanje Treće republike. Hoće li to dovesti u pitanje regularnost izbora, odlučit će Ustavni sud, čije odluke Milanović ne priznaje. Ilija Radić, N1 Zagreb. U Turskoj su održani lokalni izbori, a partija turskog predsjednika Recep Tayyip Erdoğana doživjela je poraz. No, navodi da porazi, između ostalog u Ankari i Istanbulu, nisu kraj, već prekretnica. Navodi da su izbori pokazali zrelost turske demokratije i da su građani političarima poslali određene poruke. Pored Ankare i Istanbula, pojedini izvještaji pokazuju da opoziciona Republikanska narodna partija vodi i u ostalim velikim gradovima, poput Izmira, Bursa, Antalije i Adane. Prema preliminarnim rezultatima, opozicija prvi put u posljednjih 35 godina vodi u cijeloj zemlji sa skoro 39% dobijenih glasova. Nacija je dala svoj sud i naređenje. To su čuli i predstavnici vlasti. Vreme vladavine jednog čoveka se završava danas. Gotovo je. Republika i demokratija će se od danas razvijati punom parom. Ovaj 31. mart nije kraj, već prekretnica. Pobednik ovih izbora je naša demokratija i nacionalna volja. Ostanite s nama. Evo što možete gledati u nastavku. Međunarodni je dan šale. Provjerili smo s građanima koliko im je do smijeha u ovakvoj stvarnosti u kojoj živimo.
Smanjenje inflacije ne osjete mnogo građani Bosne i Hercegovine. Za njih su cijene i dalje bezobrazno visoke, naročito kada je riječ o osnovnim životnim potrepštinama. Zašto su mnogi proizvodi jeftiniji u zemljama okruženja, pravi odgovor građani još čekaju. Na svu sreću, barem je dijaspora bila široke ruke prošle godine. Kako su cijene namirnica, goriva, lijekova i dalje izrazito visoke za oskudan džep, građani svakodnevno iščekuju akcije u marketima, ali velikih popusta baš i nema. Danas bi se, kažu građani, više moglo govoriti o kupovnoj nemoći umjesto moći. Ako ne može, ne znam, kila, ne znam, ovako i onako, kako smo nekad, može dva komada, može tri, pa se kombinovat pa dobiješ ručak koji je solidan. Vam pameti, recimo, u Srbiji ili Crnoj Gori je to. Uzmite lijekovi koji ovdje nisu na listi, pet puta su skuplji nego tamo. Kakva je tu, šta se tu radi, ko to radi, jedan veliki broj lijekova. Evo ja kupujem, recimo, spremio sam sad iz Turske da mi nabave lijekovi koje treba plaćati 150, tamo su ni 40-50 maraka. Ljudi love u mutnom, posebno jer konkurencija nije prava. I onda normalno dolazi do većih cijena. Evo, vi ste naveli nekoliko ovih proizvoda koji su jeftiniji u Hrvatskoj nego što su ovdje, Hrvatskoj u Evropskoj uniji. No, prema podacima Agencije za statistiku, inflacija je tek 0,5%, samo što to građani ne osjete na svojoj koži. Osim različitih poskupljenja, na scenu je stupila i string inflacija, kažu stručnjaci. Pa sada, za isti novac, kupe se manje količine određene robe. Vlast nije spremna se odrekne nikakvog prihoda koji želi da ili koji će ostvariti po osnovu PDV-a. Tako da su sve inicijative koje smo imali da se PDV na osnovne životne namirnice smanji, a da se poveća na luksuzne proizvode, bili su usvojeni u parlamentu Bosne i Hercegovine, ali su bili oboreni na veću naroda. O bremenitom životu građana govori i činjenica da rast plata nije ispratio inflaciju i Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine ponavljaju nužnost donošenja seta fiskalnih zakona ukoliko se želi poboljšati životni standard. Donošenje zakona o minimalnoj plati bi povećala se minimalna plata na 1000 konvertibilnih maraka. To je jedna stvar. Donošenjem zakona o doprinosima i porezu na dohodak smo manjili bi se doprinosi i u tom segmentu bi to puno značilo, jer bi se poslodavac rasteretio jednog dijela doprinosa, a taj iznos za koji bi se rasteretio bi išao u džepove radnika. To znači da bi pored minimalne plate koja je sada 619 konvertibilnih maraka, ona bi bila 1000 konvertibilnih maraka, a onda i sve ostale plate bi paralelno rasle. Minus u budžetu građana donekle može ublažiti novac koji stiže iz dijaspore. Nije poznato da li nam je dijaspora sve veća ili više novca šalju, ali ono što jeste poznato je da sve više novca stiže u Bosnu i Hercegovinu. Pa je tako u 2023. godini iz dijaspore je stiglo više od 3,5 milijarde konvertibilnih maraka, što je u odnosu na 2022. godinu više za 203 miliona konvertibilnih maraka. No, to je tek oko 60% novca. Ostalih 40% stiže mimo bankarskih računa. Dragica Gajić, N1, Sarajevo. Istovremeno pune se državne kase. Prihodi od indirektnih poreza u prva tri mjeseca ove godine veći su za oko 200 miliona maraka u odnosu na prošlu godinu. To iznose 2 milijarde i 630 miliona. Za finansiranje državnih institucija u prva tri mjeseca ove godine raspoređen je iznos od 250 miliona maraka. Sav višak prihoda od indirektnih poreza završio je entitetskim kasama i kod Brčko distrikta. Tako je Federaciji Bosne i Hercegovine raspoređen iznos od 1 milijardu i 139 miliona, Republici Srpskoj 638 miliona te Brčko distriktu 64 miliona maraka. Linearni akcelerator u Tuzli dalje je nedostupan onkološkim pacijentima. Naime, tenderska procedura za nabavku nikako da se okonča. U februaru je UKC Tuzla zaprimio još jednu žalbu na nabavku linearnog akceleratora vrijednog preko 8,5 miliona maraka bez PDV-a. Ured za razmatranje žalbi Bosne i Hercegovine usvojio je žalbu i poništio nabavku. Univerzitetski klinički centar Tuzla će razmotriti navode dostavljene u rješenju te u najkraćem roku pokrenuti ponovni tenderski postupak nabavke linearnog akceleratora, navode iz UKC-a. Za to vrijeme mnogobrojni pacijenti prinuđeni su putovati u druge bolnice u Federaciji kako ne bi ostali bez terapije.
Goraždani traže da se što prije uklone obaloutvrde i sprovede istraga protiv odgovornih za, kako tvrde, nelegalnu gradnju. Prošle su 3,5 godine od kada čekaju reakciju, no beton i dalje stoji na rijeci Drini. Svevremeno podignut zbog odbrane od poplava. Priču iz Goražda donosi Džejna Mujakić. Ono što je trebalo uslijediti jeste rušenje obaloutvrde i vraćanje u prijašnje stanje, kažu građani Goražda. Osim uklanjanja, traže i procesuiranje odgovornih zbog ovih zidova na Drini. Nisu sigurni koliko je moguće sve vratiti u prvobitno stanje, jer je hortikultura potpuno uništena. Ovo može samo ovako napraviti neki zločinac koji ne voli, koji se nikad u ovoj Drini nije okupao, koji nikad nije imao te dječije snove i sve ostalo. Znači, neko ko mrzi grad, neko ko mrzi vodu, neko ko mrzi sve. Ovo ne može napraviti normalan čovjek. Nećemo stati na ovome, znači ići ćemo dalje. Sve što znači, sve što zakonski što možemo da uradimo, već smo do sad mnogo uradili, znači mi nećemo dalje stati. Iako je poništeno saglasnost i odobrenje za gradnju obaloutvrde u Goraždu, 3 godine nakon obaloutvrde nisu uklonjene. Kad će biti i ko će to platiti? Saglasnost za gradnju izdao je, tvrde mnogi, nenadležni organ, tadašnja općina Goražde, umjesto Federalnog ministarstva prostornog uređenja. Upravni spor je povučen i rješenje građevinskog inspektora da se obala utvrda mora ukloniti. Nama je glavno pitanje kad se treba ukloniti, treba odmah. Znači, vrlo jasan stav, vrlo jasno rješenje koje je izdato od Federalnog građevinskog inspektora. Grad Goražde se pokušavao u niz slučajeva i predmeta uvući u finansiranje rušenja ovog zida. Mi to ne želimo, nismo bili odgovorni. Oni koji su odgovorni, treba se tužilaštvo uključiti kako su dobili građevinsku urbanističku saglasnost gradnje ovog zida ako nisu mogli izdati. Tako da je tu niz pitanja. Više apsolutno ne postoji nikakva nedoumica da je 3. novembra prošle godine izdato rješenje od strane Federalne uprave za inspekcijske poslove da Agencija za sliv rijeke Save kao investitor mora vratiti sve ovo u prvobitno stanje. I mi u ovom momentu pozivamo tužilaštvo da se uključi, da ispita apsolutno sve aktere. Jer ovdje neko mora biti odgovoran za 10 miliona maraka koje su iz ovoga, da kažem, kredita Svjetske banke potrošene na ime građana koji su praktično bili protiv toga. Ono što je najvažnije, ova obala utvrda ovdje nikada nije trebala da se izgradi jer priroda nikada nije ovdje napravila ikakve probleme plavljenja, nego samo, znači, ljudski faktor. Obala nikada nije trebala da se gradi jer priroda nije napravila probleme plavljenja, već ljudski faktor, kažu današnji sagovornici. Građani i nadležni traže da tužilaštvo ispita odgovorne u Agenciji za sliv rijeke Save, ostali akteri iz Federalne uprave za inspekcijske poslove i kompanije. A sada i novac koji će biti utrošen za praktično uklanjanje obaloutvrde i vraćanje u prvobitno stanje je također jako važno da agencija koja praktično će morati to uraditi, to uradi na savjestan način, da ne ugrozi život ovih građana, niti građana Goražda. Obično projekat koji se predaje po završetku radova trebalo bi se predati onako kako je po glavnom projektu. Međutim, ovdje imamo na lijevoj obali Drine da nikad to nije dovršeno. I to stoji tako. Što vi mislite, hoće li neko odgovarati za ovu štetu? Ovakav sistem i ovakav način rada tužilaštva i sudova, mislim da to neće pozadugo biti ovdje. Riječ je o radovima vrijednim oko 10,5 miliona maraka, finansiranim primarno kreditom Svjetske banke, koji su počeli u aprilu 2019. godine, od kada traje borba građana Goražda. Džejna Mujagić, N1, Goražde. Smijeh uglavnom otjera tmurne misli, međutim, koliko mjesta u životu nam je ostalo za zdrav humor i da li je on još uvijek moguć u ovakvoj stvarnosti u kojoj živimo. 1. aprila, inspiracije za šalu sve manje. Tačno porijeklo obilježavanja 1. aprila kao dana šale nije do kraja jasno. Postoje različite teorije. Neke se vezuju za festivale povodom početka proljeća i buđenja prirode, a najpoznatija je ona u vezi sa prelaskom na gregorijanski kalendar i pomjeranjem obilježavanja nove godine. Tradicija je da poručimo April ili Li onima sa kojima se našalimo. A jesu li to uradili građani Sarajeva? Nisam još, ali hoću danas. Pa šta mislite, uradili? Možda li se sjećate neke šale od ranije? Pa i ne sjećam baš, ali nešto ću smisliti. Pa recimo jedna meni upečatljiva, možda nije toliko smiješna, komšija ispod mene je kuća, dan ranije zidao džak.
I oni su svi bili u kući porodično i nazovim ga i kažem da mu se srušio džak. Svi su izašli i gledali su u krov, znači nije jedan nego svi. Nema više ni smisla za humor, ni vremena za humor, što meni jako puno nedostaje, ja se volim našaliti, eto tako. Meni su već nasadili. Pa kako? Pardon, na telefon. Hoće nam ispričat? Čita život je šala, nema potrebe. Bosanci i Hercegovci uvijek su se znali našaliti, ali i primiti šalu na svoj račun. Međutim, ima li još uvijek mjesta za šalu? Ako objave da će biti smak svijeta, narod bi rekao, pa Bože dragi, ovdje smak svijeta odavno, ono, smaklo se sve što se imalo, tako da ne znam šta je. Tako i sa prvim aprilom, ja mislim da ne bi ljudi povjerovali više u ništa. Vjerovali ili ne, građani Banja Luke ipak su saglasni da nam je svima potrebna šala i smijeh, pa makar i onaj ironični. Pa još uvijek nismo, ali dug je dan danas. Koliko je važno da se smijemo, a je li nam s druge strane do smijeha? Pa do smijeha je svaki dan. Da li je sad to iz smijeha ili ovaj sadašnje situacije, ali mislim da smijeh liječi dosta stvari. Pa nismo baš danas. Koliko je važno evo, da se šalimo, da se smijemo i je li nam uopšte do smijeha? Pa jeste, više bolje smijeha nego plača. Jesmo. Šta je bilo, hajde ispričajte. Prijetežno drugarci i tako to. Malo drugar, nastavnic, profesor, tako. I eto, to je to. Jeste se zabavili? Pa jesmo, prijetežno. Zdrav humor zahtijeva bezazlenu šalu. Ipak svakodnevica kao glavni izvor humora nije uvijek za smijeh. Stvarno jeste dosta često smiješnija. Od onoga što komičar može napisati, jel, nekad je dovoljno samo observirati stvarnost i pustiti da prođe neko vrijeme i onda samo prepričani događaj mogu da budu smiješni. Dobronamjerne šale i smicalice koje nikoga neće povrijediti danas su obavezne, a medicina tvrdi da je smijeh i ljekovit. Pokreće pozitivne fizičke promjene u organizmu, poboljšava raspoloženje i smanjuje anksioznost i depresiju. Nataša Kerezović, N1, Sarajevo. A našalili su se danas i građani Hrvatske, evo koje šale i smicalice su priredili za prijatelje, članove porodice, kolege. Sam netko uspio prodati? Ne, nije niko, ali ja jesam. Koju? Svima koji su van Zagreba sam napisala da je 5 cm pijeska u Zagrebu i nek se čuvaju kad se vraćaju. Kakvog pijeska? Pa, niste čuli za pijesak iz Afrike, bilo je jučer. Tako da su se... Svi su se šokirali kak će sad po Zagrebu, ovo ono. Onda sam im pustila jedno sat i pol i onda sam im poslala ovaj demanti. Je, muž mi je prodao foru rano ujutro. Kakvu? Što je bilo? Malo šala, ono, gdje su ti cipele i takve stvari. Izašla sam van, cipela nema, skriju cipele i svašta nešta. A sjećate li se neke neozbiljne anegdote? Pa ja baš ne. Da te pošalje negdje, neko, da te tamo pa čeka prijatelj na kavi ili tako. To. Da. Ali to je slatko. Sjećate li se? Ja sam malo skoro nasio kada sam vidio da je skoro predsjednik države. Skoro ste nasio? Da, skoro. Hoćete li vi nekoga? Pa već jesam. Koga? Supruga. Što ste mu napravili, rekli? Pa upravo sam mu rekla da ne mre ići tak vanje. Sutra pretežno oblačno vrijeme, u nastavku detaljnije u prognozi vremena. Sutra očekujemo pad temperature za oko 10 stepeni u odnosu na danas. Biće oblačno povremeno uz kišu. Hladni front iz centralne Europe stiže večeras do Balkana i donosi nam svežiji vazduh i vlagu. Padavine večeras očekujemo najprije na zapadu i na severu Bosne tokom noći i u ostalim krajevima. Utorak promjenjivo oblačno, povremeno u slabu kišu, a bit će sredinom dana uslova i za pljuskove praćene grmljavinom. U pauzi od padavina može biti kraćih sunčanih perioda. Uz zapadni i severozapadni vetar očekuje nas pad temperature, pa će tako minimalna biti između 6 i 10 stepeni, a maksimalna između 15 i 19. U srijedu i četvrtak delimično oblačno, većinom suvo, sa prijatnim temperaturama oko 20 stepeni. U petak zatim osjetno toplije, temperatura ponovo letnja preko 25, a za vikend ponovo do 30. I bilo bi to sve u ovom izdanju Dnevnika, poštovani gledaoci. Večeras od 20 sati, samo na N1 možete pratiti dijaloški specijal o izgradnji mira u Bosni i Hercegovini i perspektivama procesa. Kroz emisiju vas vodi kolega Nikola Vučić. Hvala na pažnji i prijatno večer.